Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Iz emisije izdvajamo. Nesreća u Baltimoru. Nakon udara broda srušio se veliki most u rijeku. Viši sud u Londonu odlučuje o žalbi Juliana Assangea na ekstradiciju u Sjedinjene Američke Države. U Žepču sastanak stranaka sa hrvatskim predznakom, bez HDZ-a Bosne i Hercegovine. Cilj – bolji rezultati na lokalnim izborima. Rano jutro se u američkom gradu Baltimoru u saveznoj državi Maryland srušio veliki most u rijeku nakon što je u njega udario brod koji se potom zapalio. Na mostu su bili automobili koji su nakon urušavanja završili u rijeci. Za sada se ne zna ima li poginulih ili povrijeđenih. Vatrogasna služba Baltimora je saopštila da je najmanje 20 osoba u rijeci za kojima tragaju ronilački i spasilački timovi. Most Francis Scott Key je dio južne i sjeverne trake autoputa Interstate 695. Još nije jasan obim oštećenja mosta dugo gotovo 3 km. U Gazi su i noćas nastavljene borbe između Izraela i Hamasa, uprkos rezoluciji Vijeća sigurnosti UN-a kojom se zahtjeva hitan prekid vatre. Izraelski ratni avioni su bombardovali Rafah, dok se žestoke borbe vodila oko bolnica gradovima Han Yunis i Gaze. Sirene za uzbunu su se oglasile u izraelskim gradovima u blizini granice sa Gazom. Međunarodni pravni tim koji zastupa Juliana Assangea, osnivača Wikileaks, obavijestio je novinarske organizacije da će Viši sud u Londonu danas saopštiti svoju odluku o tome može li Assange uložiti žalbu na ekstradiciju u Sjedinjene Američke Države. Ako dozvola za žalbu bude odbijena, po svim osnovama sve pravne radnje u Velikoj Britaniji su iscrpljene i bit će izručen. SAD traže izručenje Assangea zbog objavljivanja tajnih vojnih dosija 2010. i 2011. godine. Predstavnici nekoliko stranaka u Bosni i Hercegovini sa hrvatskim predznakom sastaće se uz Žepču. U pitanju su, kako objavljuje portal politički.ba, predsjednici HDZ-a 1990, Hrvatskog nacionalnog pomaka, Hrvatske seljačke stranke, Hrvatskog demokratskog saveza i Čapljinske neovisne stranke. Skup bi trebao odlučiti o eventualnoj listi za izbore za Sabor Hrvatske 17. aprila ove godine. Kako saznaje portal politički.ba, ovaj blok neće imati svoje kandidate za Sabor. Politički.ba saznaje i da je na sastanak pozvana i Hrvatska republikanska stranka Slavena Raguža. Navodno, on je potvrdio učešće na ovom skupu. Cilj ovog bloka je što veća nezavisnost od HDZ-a Bosne i Hercegovine i dobijanje što više vijećnika i načelničkih mjesta na lokalnim izborima. Euforija, optimizam i slavlje su u zatišju. Vrijeme je za povratak na posao. Tim povodom lideri trojke su remizirali protekli period posvećen Evropskoj uniji i nagradi koja je uslijedila. Uspjehe, kažu, zajednički. Politika utemeljena na dijalogu i kompromisu nije bila uzalud, no još moraju raditi. Izmjene izbornog zakona, zakon o sudu te zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine ostaju prioriteti, a već sada je jasno, neće ići lako. Trojka na okupu sa svih nivoa vlasti u punom kapacitetu, impresije u znaku Evropske unije, a zatim analiza urađenog, propuštenog i onog što tek slijedi, za proteklo svjesni odgovornosti i doprinosa, a za buduće iskazuju spremnost. Uspjeli smo Bosnu i Hercegovinu prodati Evropskoj uniji, kako to reče neko, bez ispaljenog metka. Ovo nije pobjeda nijedne političke partije, ovo je nešto što smo svi zajedno postizanjem kompromisa i dogovora uradili za građane Bosne i Hercegovine. Mi smo o Evropskoj uniji pričali kao nekoj imaginarnoj destinaciji. Danas Bosna i Hercegovina priča stvarnu, realnu evropsku priču. Mi danas imamo na stolu ponude koje su konkretne. Bosna i Hercegovina je zauzela evropsku perspektivu iz koje ne smije nikad izaći dok ne ostvarimo ono što je bitno, a to je da sjedimo za istim stolom i glasamo ravnopravno sa najjačim državama u Evropi. I to je naš cilj i zato radimo. Slavlje završeno, posao tek počinje. Proces usklađivanja sa evropskim standardima se nastavlja. Zaključak Evropskog vijeća je, kažu, povoljan za BiH. Poziva na relevantne korake iz 8 oblasti iz 2022. godine. Time bi se ubrzao pregovarački okvir i otključali fondovi. Pozivam opoziciju na svim nivoima vlasti da prestane sa destrukcijama. One im nisu donijele ništa dobro ni u političkom ni u ljudskom smislu i da se ujedinimo u ovom trenutku koji za Bosnu i Hercegovinu sigurno jeste historijski.
Povratak reformama znači stare probleme. Najteži ispit za državnu koaliciju i dalje je izborni zakon i zakon o Ustavnom sudu. Tehničke izmjene izbornog zakona na čekanju su od kraja prošle godine. Kao obavezu postavio je visoki predstavnik, a kako dogovora ni prijedloga nema, sve su glasnije najave njegove intervencije. No umjesto paketa integriteta, HDZ BiH je preko Ministarstva pravde dostavio Vijeću ministara prijedlog izmjena koje mijenjaju suštinu. Izbor članova predsjedništva, CIK, raspodjela mandata, sve po svojim željama. S druge strane, trojka tvrdi da je visok stepen usaglašenosti integriteta, ali ne i suštinskih izmjena. U odnosu na ono što je ranije bilo, ovo jeste iskorak HDZ, ali za nas je i ovo neprihvatljivo. Prije svega zbog činjenice da se ponovo ne provode odluke suda u Strasburu. Za nas je neprihvatljivo da jedan glas bilo koga predstavnika konstitutivnog naroda vrijedi više od nekog drugog glasa. Ništa manje teška tema je i zakon o sudu. Visoko je na listi neusaglašenih. Mi moramo donijeti zakon o sudu jer smo to obećali. Jer smo nekim ljudima u Briselu koji su nam i prošle sedmice rekli čak i ako prođe ova odluka i ako bude pozitivna, obećali ste zakon o sudu i mi ga moramo isporučiti. 16 usvojenih evropskih zakona, jedni potpuni, drugima tek predstoji stvarna reforma. No jasno je da državnoj koaliciji neće nedostajati posla. Uskoro, barem sudeći prema najavi trojke, koalicija će biti za istim stolom, da nastave gdje su stali. Brojni zakoni, pa i oni sporni, čekaju dogovor, jer u suprotnom, pregovori bez reformi samo će biti novi status bez stvarnih i poželjnih posljedica. I za kraj dnevnika informacije o vremenu. Danas će u našoj zemlji biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Najniža temperatura izmjerena je na Bjelašnici i Sokolcu -4, a najviša u Neumu 12 stepeni. Tokom dana novo na oblačenje s jugozapada će usloviti slabu kišu. Padavine su češće na području Hercegovine i na jugozapadu Bosne. Vjetar slab do umjerene jačine južnog i jugoistočnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 11 do 18 stepeni. Prvi dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji, povjerenju i doviđenja.